Kreativna dela i ilustracije vizuelnog umetnika Harisa Jusovića iz Velike župe već više od jedne decenije su prisutna na brojnim svetskim sajtovima i u publikacijama. Redko učestvuje na konkursima, pa je tako u 5 do 12 poslao svoj rad na konkurs Oslobodite Patrika Zakija, koji je organizovan da ukaže na neophodno poštovanje ljudskih prava. Zaki je uhapšen u svojoj domovini kada je došao u kratku posetu porodici iz Bolonje, gde je bio na masteru iz rodnih studija ovo je bio konkurs koji je za dizajnere bio vrlo jedna onako simpatična tema da na svoj način ukažu na problem koji se desio ovaj Patriku Zakiju kao jednoj globalnoj individu i kao simbolu sputavanju slobodnog govora, ima takvih Patrika Zakija mnogo, e samo nema takih možda konkursa svaki naš poster svakog učesnika bi trebao da bude poster iza koga on stoji kada bi ga podigao u zrak eto izašao na ulicu da protestuje za nečiju oslobođenje slobodu za nekoga ko je e je nevin pod okriljem nekih sada politički situacija koje su takve kakve jesu meni je bilo opet kažem postignuće zadovoljstvo iako sam očekivao da će možda čak biti bolje rangiran Nakon završene osnovne škole u Velikoj župi i Prijepoljske gimnazije, u kojima je pokazivao veliko interesovanje za književnost i slikarstvo, Haris je diplomirao na Akademiji lepih umetnosti u Sarajevu, gde i sada živi i kako kaže srećno i kreativno stvara već 12 godina i sanjao nisam da ću da ću nekada da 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 kreiram stvari koje će biti ono pa i globalno interesantne ljudima ovo što vi vidite na društvenim mrežama što ja radim to je faktički moj hobi taj hobi je toliko ono postao toliko postao obavezan i što se tiče mojih ideja, imam ih uvijek i ono ja i samo plasiram kada treba. Društvo uvijek treba neka doza humora ili neka doza neke inspiracije koja je i ole originalnija od nečeg što se na internetu sreće. Smatra da kvalitet njegovih dela svedoči o tome da nikada ne radi na silu. Veoma je strog prema sebi, konstantno se preispituje, ali i brusi svoje znanje i umeće kako bi bio što demokratičniji, ali i pravičniji. Čist dizajn, jasna komunikacija i jednostavna simbolika odlike su njegovih radova. Imao sam ideju da napravim kolekciju namještaja i kolekciju odjevnih, odnosno visokih potpetica, svašta nešto, ali što na kraju nije zaživjelo kao proizvod, međutim ono objavljivano je širom svijeta, te ideje su bile jako zanimljive tada ljudima. I moram priznati da mi je tada to otvorilo neke druge vidike i neka druga poznanstva vrata, kako bi rekao, i dalje sam nastavio da da radimo ono iskonsko što najviše volim da radim da kreiram da dizajniram da osmišljavam kreativne forme da se izražavam na nekonvencionalan način e, tako da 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 je to ostalo i mislim da će to trajati sigurno ono do kraja života Vlasnik je brojnih nagrada, mada kaže da mu je od zvaničnih priznanja mnogo draže kada ljudi pričaju o njegovim delima. Uz brojna internacionalna priznanja izdvaja nagradu za studenta generacije kao i za najboljeg grafičkog dizajnera Bosne i Hercegovine.